Zinedine Yazid Zidane je rođen kao dete alžirskih imigranata 23. juna 1972. godine u Marseju u Francuskoj. Zidane je bivši francuski fudbaler i reprezentativac kabilskog porekla, trenutno trener španskog giganta Real Madrida. Sa 17 godina Zidane je upoznao svoju buduću ženu Veroniku Fernandez, koju je oženio 1994. godine. Sa Veronikom Zidane ima 4 sina: Enzo, Luka, Teo i Elias. Sva četvorica se bave fudbalom. Zidane je svoju fudbalsku karijeru započeo u juniorskom timu US Saint-Henri, lokalnom klubu iz Marselja. Sa 14 godina odigrao je prvu sezonu u juniorskoj ligi, gde ga je primetio Canov scout, Jean Varadu. Zidane je otišao u Cannes na 6 nedelja probe, ali je nakon toga još 4 godine proveo u klubu. Svoju prvu utakmicu u francuskoj prvoj ligi odigrao je sa 17 godina, a svoj prvi gol je postigao 8. februara 1991. godine, pa mu je za nagradu klubski predsjednik poklonio auto. Vrhunac njegove prve sezone u Cannesu je bio plasman Kup UEFA. Zidane sezone 1992-93 prešao u Bordeaux, sa kojim je 95. osvojio Intertoto Kup i igrao u finalu Kupa UEFA 1996. godine. Za Bordeaux su tada nastupali Bixente Lizarazu i Christophe Dugarry. Taj trio je tokom 1990-ih postao zaštitni znak Bordeauxa i fudbalske reprezentacije Francuske. 1996. godine Zidane je prešao u redove italijanskog Juventusa, tadašnjeg aktuelnog osvajača Lige šampiona, za 3 miliona funti. Zidane je u ekipi Marcella Lippija postao glavni organizator igre. Prve sezone sa Zidanom Juventus je osvojio Scudetto i Interkontinentalni kup. Takođe su igrali u finalu Lige šampiona 1997. u kom je Juventus izgubio od Borussije Dortmund rezultatom 3:1. Iduće sezone je postigao 7 golova u 32 utakmice i tako pomogao Juventusu da zadrži naslov prvaka Italije i opet je nastupio u finalu Lige šampiona 98. u kom Juventus opet poražen, ovaj put rezultatom 1:0 od madridskog Reala. Na kraju te sezone Zidane je izabran za najboljeg fudbalera sveta. Tokom 5 sezona u dresu Juventusa Zidane je postigao 24 gola. 2001. godine Zidane je potpisao 4-godišnji ugovor sa Real Madridom uz odštetu od čak 76 miliona evra, što je i do danas jedna od najviše plaćenih odšteta u istoriji fudbala. Zidane je uspešno krenuo s novim klubom. U finalu Lige šampiona 2002. u Glasgowu postigao gol volejom za 2:1 i pobedu nad Bayer Leverkusenom. Iduće sezone Real je uz španski Superkup osvojio i evropski, a Zidane je proglašen najboljim igračem 2003. godine u izboru FIFA i tako je postao uz Ronalda, brazilskog Ronalda, jedini igrač koji je ovu prestižnu nagradu osvojio čak 3 puta. Uprkos tome što je postigao svoj prvi hat-trick u pobedi 4:2 protiv Sevilje, Zidanova poslednja sezona nije bila uspešna. Real je brzo ispao iz španskog kupa i Lige šampiona i sezonu je završio sa 12 bodova zaostatka za prvakom Barcelonom. 7. maja 2006. Zidane je protiv Villarreala na stadionu Santiago Bernabeu odigrao svoju poslednju utakmicu za Real Madrid. Zidane je imao takođe dosta uspeha sa reprezentacijom. Svoju prvu utakmicu za reprezentaciju odigrao je 17. avgusta 1994. godine u prijateljskoj utakmici protiv Češke i na toj utakmici je postigao 2 gola. Nastupio je i na Evropskom prvenstvu 96. u Engleskoj, gde je Francuska u polufinalu poražena od Češke nakon izvođenja 11-teraca. Na svetskom prvenstvu u Francuskoj 98. Zidane je postigao 3 gola, od čega 2 u finalu protiv Brazila, kog je Francuska pobedila sa 3:0 i tako osvojila svoj prvi naslov svetskog prvaka. Zidane je bio ključni igrač Francuske na Evropskom prvenstvu 2000, gde je odličnim igrama i presudnim golovima pomogao svojoj reprezentaciji da osvoji naslov prvaka. Francuska je tako, pobedivši u finalu Italiju, postala prva reprezentacija nakon zapadne Nemačke 74. koja je istovremeno bila i svetski i evropski prvak. Na svetskom prvenstvu 2006. Francuska je, iako pre prvenstva i nije bila favorit, stigla do finala protiv Italije, za koju je Zidane najavio da će mu to biti poslednja utakmica u karijeri. U finalu Francuska je povela Zidanovim golom iz 11-terca, čime je on postao tek 4. igrač uz Pelea, Paula Breitnera i Vavu,
koji je postigao gol u 2 različita finala svetskih prvenstava. Međutim, do kraja regularnog dela Italija je izjednačila na 1:1, a Zidane je u 110. minuti produžetaka zaradio isključenje nakon što je glavom udario Marka Materacija, koji ga je prethodno uvredio. Francuska je finale izgubila nakon izvođenja 11-teraca, a Zidane je, uprkos tom incidentu, dobio zlatnu loptu za najboljeg igrača turnira. To bi bilo sve o Zinedinu Zidanu. Nadam se da ste uživali. Uskoro novi klipovi. Vidimo se.